U tri paviljona Zagrebačkog velesajma do 18. listopada održavaju se međunarodni sajmovi ambijenta i bijami za varivanje. Na njima se predstavlja više od 70 izlagača iz 17 zemalja sa svim vrstama namještaja. Tako da je ovo sada druga inicijativa u ovim otežanim uvjetima. Dopustite zaista istaknuti da velike napore koje smo uložili u sigurnost posjetitelja i izlagača, ja se nadam da će i valorizirati cijela industrija i od toga imati koristi. Ambijenta je idealno mjesto gdje se mogu predstaviti i oni koji tek ulaze u svijet drvne proizvodnje i namještaja. Jedna od njih je tvrtka Majcani i Majcani iz Velike Trnovtice kod Bjelovara, koja radi namještaj od masivnog drveta koristeći tradicionalne metode izrade. Mi tražimo u stvari neku nišu na toj cijeloj sceni, zato što je taj namještaj koji mi radimo specifičan i teško je govoriti da je drvna industrija nama konkurencija, jer u stvari mi ne radimo iste stvari. Kao radimo sa drvetom, ali to nije isto, ne može biti isto. Osim komercijalnih štandova, na sajmu sudjeluju i nekomercijalni izlagači, između ostalih i Hrvatska gospodarska komora, koja je partner ovogodišnjeg izdanja sajma Bijami za varivanje. Radimo vrlo intenzivno na promoviranju i novih i starih usluga. Digitalna komora je jedna platforma koja je na internetu i gdje gospodarstvenici imaju zaista jedan perfektan pristup svim relevantnim informacijama koje su im bitne i koje su im potrebne danas za poslovanje. Ona nudi 8 zapravo usluga i podusluge su u svim tim uslugama. Jedna izuzetna platforma koja će na jednom mjestu objediniti sve relevantne informacije koje gospodarstvenike zanima. Inače, ovi sajmovi se održavaju bijenalno, a broj izlagača je na prethodnom izdanju u 2018. godini rastao za više od 30%, pa je tako svoje proizvode i usluge tada predstavilo 325 izlagača iz više od 30 zemalja. Nove godine, zbog specifičnih epidemioloških situacija, manje je izlagača.